Mi tvrdimo da ćemo omogućiti bolji, pravedniji i efikasniji zdravstveni sistem. Stanje zdravlja naših građana najbolji je pokazatelj potpune pogubnosti dosovske vlasti od 2000. godine do danas. Kako mi možemo opisati danas stanje zdravlja građana Srbije? Možemo slobodno jednom rečju, a to je da je ono katastrofalno. Naime, o čemu se radi? Mi to ponavljamo već čitav niz godina, da smo mi danas biološki ugroženi. Šta to znači? Svake godine u državi Srbiji nas je za oko 33.000 građana manje. Zbog čega? Jeste zbog jedne strane, zbog bele kuge, zbog nedovoljnog rađanja, ali što je još značajnije i interesantnije za temu o kojoj mi danas govorimo, to je zbog prekomernog obolevanja i umiranja od hroničnih nezaraznih bolesti koje su preventabilne i koje se mogu lečiti. Po tim pokazateljima obolevanja i smrtnosti od kardiovaskularnih i od malignih bolesti mi zauzimamo vodeće mesto u Evropi i to je nešto što nije dozvoljeno. Ono što moramo također da istaknemo danas kad govorimo o stanju zdravlja naše nacije, to je da je zdravstveni sistem, njegovo finansiranje doživjelo potpuni krah. Danas vi možete da čujete od zvaničnika iz Ministarstva zdravlja da su dugovi nagomilani i da iznose preko 300 miliona eura. S druge strane, fond koji finansira zdravstvenu zaštitu u najvećoj mogućoj meri govori o svojim dugovima od 34 milijarde dinara. Ako hoćete da govorite o eurima, to vam je negde oko 300 miliona eura. Ono što je također katastrofalno i nedozvoljeno, sve više se zahvata u džep građana koji, pored toga što plaćaju obavezno zdravstveno osiguranje, danas već skoro sa 50% učestvuju u plaćanju troškova zdravstvene zaštite izdvajanjem novca direktno iz svog džepa. To vam je znači slika trenutnog zdravstva. Ono što moramo također da kažemo, čitavi sistemi zdravstvenog sistema su, delovi su urušeni. Da vas podsjetim na transfuziološku službu gde mi ne proizvodimo više derivate plazme koje smo trebali i koje smo ranije proizvodili. Da vas podsjetim samo na proizvodnju vakcina i Torlak koji je ranije bio izvoznik, a danas ne može da napravi ni vakcinu za borbu protiv gripa. I da vas podsjetim za Galeniku, jel tako, znači za proizvodnju lekova. Čitav niz tih sistema, jel tako, podsistema u ovom sistemu je ozbiljno urušen i ne funkcioniše. Ono što je sigurno i jedna možda i najveća boljka u ovom trenutku, to je korupcija. Kako ona sitna, tako i ona krupna, koja je vezana za nabavke, tendere, i to je rak rana koja razjeda čitavo društvo, a zdravstveni sistem je uspela dobrano da razori upravo, ako samo se podsjetite brojki koje sam vam rekao o dugovima zdravstva danas, onda će vam biti situacija potpuno jasna. Mi bi temeljno izmenili kadrovsku upravljačku strukturu. Jer vi danas imate da, nažalost, i menadžment i kadrovska upravljačka struktura koja se bira samo po partijskim principima nije dorasla svom zadatku, nije kompetentna i ne može da odgovori potrebi pogotovo ovog teškog trenutka kad imamo i financijsku krizu koja drma čitavu Evropu, pa može se kazati i dobar deo planete Zemlje. I ono što je treće, na što ćemo bi insistirali, za počinjenje istinskih reformskih mera. U tim reformskim merama mi bi sledili ono što je dokument budući evropskog dela Svetske zdravstvene organizacije, a to je zdravlje do 2020. godine, sa naglaskom da nema dobrog zdravlja bez kompletnog angažovanja čitavog društva. Znači, premijer vlade buduće, ako bi bio radikal, on bi imao svoj prioritetni zadatak pored borbe za korupciju i borbe za zdravlje. Jer nema dobrog zdravlja ukoliko se zdravstvena politika ne sprovodi u svim sektorima.